Мане, я имам боле решение. А боле? Онда добро. Биоактива нема. Jo, ne, nemate. Ja ću vas staviti na internet tako da vas ceo svet onda gleda. Da me celi svijet vidi, je? Tako, je. Dobro vi to govorite. Ovo je mali Tobi bez gospodara. Lijep je. Ko zna kako se zove? Tak nije ni plašljiv.